Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar dan poštovani gledalci. Grupa demobilisanih boraca i dalje drži u blokadi petlju Šički Brod u Tuzli već treći dan. Od zahtjeva, kažu, ne odustaju. Traže jedinstveni borački registar, dodatak i ukidanje svih boračkih udruženja. Ministar za boračka pitanja, Savko Bukvarević, stigao je danas u Tuzlu i čekao predstavnike boraca da razgovaraju i pokušaju naći rješenje. Međutim, borci su uslovili sastanak tražeći između ostalog da ministar dođe na petlju. Bukvarević smatra da je nemoguće voditi razgovore i pregovore sa 100 ljudi. Kako se predstavnici boraca nisu pojavili, ministar je krenuo nazad za Sarajevo. Evo, vi ste svjedoci da su jučer cijeli dan pozivali da ja dođem ovdje u Tuzlu. Evo, stigao sam. Zašto neće da dođu na pregovore? Dakle, to su ljudi koji apsolutno niti imaju svoj stav, jasan, niti stoje iza toga, a najveći problem je što nemamo tamo jasno definisanog predstavnika i apsolutno je nemoguće pregovarati sa 30-50 ljudi ozbiljnim stvarima. Zbog toga pozivamo ih da dođu u institucije Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine, u ovom slučaju u Federalno ministarstvo za pitanje boraca, evo ovdje u Tuzlu, da odredi svoje delegate i da potpuno jasno razgovaramo o njihovim zahtjevima i o pitanjima iz oblasti boračko-invalidske zaštite. Ministre, u Zenici ponovno blokada, između ovo je Zenica ponovno blokada N17 i gasite ovdje Latvu, tamo izgleda opet nešto počinje da ti naš komentar. Moj komentar je, pozivam borce da to ne čine našim sugrađanima, pozivam ih na razgovore, pregovore u institucijama Federacije Bosne i Hercegovine. Dobre političke odnose Bosne i Hercegovine i Irana treba iskoristiti za unapređenje ekonomske saradnje. Poručeno je to na Privrednom forumu Bosna i Hercegovina-Iran održanom u Sarajevu. Robna razmjena između dvije zemlje je gotovo zanemariva, iznosi samo 6 miliona maraka, ali mjesta za poboljšanje saradnje ima. Iran bi mogao postati veoma važan partner Bosni i Hercegovini u osiguranju energetskih potreba u sferi nafte i gaza. Više od 30 kompanija iz Irana i 40 kompanija iz Bosne i Hercegovine zainteresovano je za uspostavu saradnje. Najbitnije je, kako ističu iz Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, da se usaglasi sporazum o preferencionalnoj trgovini u kojoj bosansko-hercegovačka strana predlaže najniže stope. Jako važno je da naši proizvođači, naše kompanije mogu i imaju priliku da iz Irana uvezu povoljnije, kvalitetne sirovine i repromaterijal za našu proizvodnju. Iran je jako veliko tržište na koje Bosna i Hercegovina može plasirati veliku količinu naših roba i proizvoda. Agroindustrija, prehrana, ulje, šećer je jedan dio proizvoda koje naša država može plasirati na iransko tržište. Svakako da je interesantan sektor papirne industrije gdje imamo šansu sa Natron Hayat Maglevom da izvozimo ogromne količine kraft papira. Ja se nadam da će naši razgovori ovdje biti podstrek za ljude iz biznisa u obje zemlje za razvijanje i unapređivanje naše saradnje. Nažalost, ekonomska razmjena između dvije zemlje je vrlo niska, gotovo zanemariva, pa je poslovni forum izvrsna prilika da se unaprijedi saradnja. Negdje oko 6 miliona konvertibilnih maraka je ukupna razmjena, tako da ona ne odražava pravo stanje i prave kapacitete jedne i druge zemlje. Potpredsjednik Privredne komore Irana uputio je poziv predstavnicima Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine da posjete Teheran. Bila bi to dobra prilika za predstavljanje potencijala bosansko-hercegovačke industrije i privrede. Bosni i Hercegovini je potrebno modernije regulisano zakonodavstvo u kontroli kvaliteta tečnih naftnih goriva. Ministarstvo vanjske trgovine uradilo je nacrt takve odluke vodeći računa o zdravlju ljudi, što institucijama Republike Srpske ne odgovara, jer će novi standardi tražiti poboljšanja u radu rafinerije Brod. Zbog toga iz Republike Srpske priču o zaštiti stanovnika skreću na dobro poznatu o navodnom prenosu nadležnosti. Odluka o kvalitetu tečnih naftnih goriva je već 11 puta tokom proteklih godina bila na sjednici Savjeta ministara. Svaki put joj se produžavao rok važenja, tako da je bilo vrijeme za utvrđivanje nove koja je tek predložena u nacrtu. To je isključivo nadležnost Savjeta ministara, a meni kao resornog ministra da predložim tu odluku. Svi drugi koji mogu da pomognu da dobijemo najbolju odluku su dobro došli.
Umjesto pomoći iz RS-a uglavnom očekivane kritike. Iako je u proceduri nacrt odluke iz RS-a, stiže priča o novom pokušaju prenosa nadležnosti sa entiteta na državu. Entitetskom resornom ministarstvu sporna su tri člana odluke, koja po njima mogu ugroziti i rad rafinerije u Bosanskom Brodu. Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa može donositi podzakonske akte na osnovu ove odluke. To je nemoguće po zakonu i ne dolazi u obzir. Također, definisanje uslova za obavljanje trgovine je da se definiše ovom odlukom, što je stvarno izvan pameti. U ovom slučaju nema ništa sporno, naveo je Šarović. Nema ništa što se tiče ustava i prenosa nadležnosti. Prema njegovom mišljenju, u interesu je svih u Bosni i Hercegovini da imamo modernu odluku koja će u sebi da ima najkvalitetnije standarde kada je u pitanju kvaliteta goriva. Ovo prvenstveno iz razloga zaštite zdravlja stanovništva, na koje loš kvalitet goriva može imati ozbiljne posljedice. Zato Šarović entitetskom ministarstvu šalje jasnu poruku. Prestanite da pričate gluposti i pomognite da imamo odluku o kvalitetu tečnih naftnih goriva kako bi pomogli zdravlju ovih ljudi. Ovom odlukom omogućili smo i jedan prelazni period kao i ranijih godina za rafineriju Brod, koja u nekim elementima ne proizvodi najkvalitetnije gorivo. Šarović je napomenuo da u Bosni i Hercegovini u toku jedne godine od posljedica zagađenog zraka, uključujući i zrak koji je zagađen lošom kvalitetom goriva, umre preko 9000 stanovnika. Odluka kojom ćemo prepoznati gorivo najveće kvaliteta je neophodna, istakao je ministar. Opštinski odbor SDA u Banovićima napustio je ovu stranku i za sutra najavio formiranje pokreta demokratske akcije. Na konferenciji za novinare istaknuto je da će PDA njegovati principe bivših predsjednika SDA, Alije Izetbegovića i Sulejmana Tihića. Skupu nije prisustvovao donedavni predsjednik kantonalnog odbora SDA Tuzlanskog kantona Mirsad Kukić. U međuvremenu izvršena je primopredaja prostorija SDA u Banovićima, ključeve i pečat preuzeo je novi povjerenik ove stranke, Bego Gutić. Prema podacima Američkog ministarstva pravde, Republika Srpska je za lobiranje od 2007. do kraja prošle godine izdvojila 18 miliona dolara, a da vlada nikada nije obrazložila kako su ta sredstva utrošena, izjavio je Dragan Čavić, predsjednik NDP-a. Međutim, navodi da je prema njegovim podacima ovaj BH entitet u navedenom periodu potrošio oko 30 miliona dolara, a da u budžetu te stavke nema. Rezultat tih lobiranja je, kaže, predsjednik Republike Srpske na crnoj listi. Budu se radi o vrlo sumnjivim aranžmanima. Mene zaprepašćuje odbijanje resornog ministarstva i ministra da konačno dobijemo precizan odgovor na što su pare potrošene i kakvi su efekti lobiranja. Mora da odgovara i predstavnik Republike Srpske koji je te aktivnosti koordinirao, najvjerovatniji Obrad Kesić, koji isto potrošio ogromne novce na predstavništvu koje funkcioniše u Sjedinjenim Američkim Državama. Mi smo i danas u raspravi rekli da nema nikakve strategije, ni oko otvaranja, ni oko zatvaranja tih predstavništva, nema nikakve analize o efektima tih predstavništava i oni se jednostavno ovdje ponašaju ad hoc od slučaja do slučaja. Bitni su i dominantni ovi privatni interesi u odnosu na nacionalni interes Republike Srpske. Početkom godine autoputevi Republike Srpske raspisali su nekoliko tendera za nabavku i ugradnju opreme na uspostavljanju sistema za kontrolu i upravljanjem saobraćajem na dionici autoputa Gradiška-Banja Luka. Tender je vrijedan nešto više od 14 miliona maraka, a rok za dostavu ponuda je do 20. aprila. Mi smo imali jedan broj velikih nabavki koje smo planirali financirati sredstvima iz akcize nakon povećanja akcize. I ta je priča o akcizi počela 1.12. godine, pa onda ozbiljnije krenula 2015. godine i od tada smo mi planirali te neke nabavke. Međutim, pošto nije dolazilo do realizacije, odnosno do donošenja zakona o povećanju akciza, mi smo već treću godinu morali da pri kraju godine radimo rebalans i da te neke nabavke prebacujemo u sljedeću godinu. Sad smo dočekali da je usvojen zakon o povećanju akciza i sad smo u situaciji da raspišemo te nabavke, jer nam je u interesu svakako da ih što prije provedemo, da dođemo do ugovora i da krećemo sa realizacijom.
Međunarodni dan civilne zaštite i dan civilne zaštite i spašavanja Bosne i Hercegovine obilježen je u Sarajevu uručenjem zahvalnica pojedincima i kolektivima. U prethodnim godinama Bosna i Hercegovina je poboljšala uslove i okolnosti u pogledu zaštite i spašavanja, ali i dalje postoji nedostatak opreme, koja je izuzetno skupa. Pa Bosna i Hercegovina čeka ovaj dan i dočekuje ovaj praznik u mnogo boljim uslovima i pod mnogo boljim okolnostima nego što je to bilo ranije. Međutim, ni jedna zemlja, pa ni Bosna i Hercegovina, ne može biti potpuno spremna za prirodnu nesreću tipa poplave, velikog požara ili zemljotresa, tako da je i ovaj praznik u stvari jedna prilika da se i javnosti, i medijima, i institucijama da jedna približnija slika o tome šta nam treba, šta možemo i šta ljudi žele. Civilna zaštita je u zadnje vrijeme izašla u respektabilnu organizaciju koja se svakodnevno razvija i osposobljava i obučava za razne vidove prirodnih nesreća. Da li je to poplava, da li su to klizišta, eventualno nestanak naših sugrađana u nekom prostoru. U svakom slučaju mi ćemo i dalje raditi na osposobljavanju svih naših kadrova kako na nivou općina, kantona, same federacije. Britanska premijerka Theresa May izjavila je da će Velika Britanija i Evropska unija nakon Brexita imati manje pristupa tržištima onog drugog nego što je to sada slučaj. Prema njenim riječima, to je neizbježno budući da London napušta i jedinstveno tržište i carinsku uniju. Također, London će ostati posvećen regulatornim standardima sličnim evropskim da bi se očuvalo slobodno kretanje robe. May je odbila prijedlog Evropske unije da Sjeverna Irska ostane u carinskoj uniji kako bi se izbjegla potreba za graničnom infrastrukturom prema Irskoj. To bi prema May razbilo britansko zajedničko tržište i zato je neprihvatljivo. Bivši katalonski predsjednik Carles Puigdemont, po kojem prijeti hapšenje ako se vrati u Španiju, ustupio je mjesto predsjednika vlade stranačkom kolegi Sanchezu i tako odškrinuo vrata uspostave nove vlade u Kataloniji. Međutim, Sanchez je pritvoren zbog sudjelovanja u referendumu o nezavisnosti te se njegovom izboru protive stranke za cjelovitost Španije. Izraelska policija saslušala je premijera Benjamina Netanjahua u vezi sa optužbama za korupciju. Osumnjičen je da je pogodovao najvećem telekom operateru, a zauzvrat su mediji u njihovom vlasništvu promovisali njegovu politiku. Uz još dva korupcijska slučaja u kojima je Netanjahu osumnjičen za mito, istrage predstavljaju veliku prijetnju njegovoj političkoj karijeri. Najmanje 24 osobe su poginule u požaru koji je zahvatio kliniku za rehabilitaciju u Baku, glavnom gradu Azerbejdžana. Uzrok su najvjerovatnije električne instalacije. Brzom intervencijom vatrogasaca vatra je stavljena pod kontrolu. Toliko u Dnevniku 17. Hvala na pažnji i doviđenja.